prenos futbala u Baru. To su oni ljudi iz Sinki, ajde tako da kažemo, koji nekada mnogo više znače od onih ljudi koji su u prvom planu. Pa evo, prvo priznanje ide doktoru Dušku Bjelici. Nažalost, on nije sa nama, ja ću kratko pročitati biografiju. Profesor dr. Duško Bjelica, inače je predsjednik upravnog odbora Univerziteta Crne Gore, rođen 63. godine, gdje je završio osnovnu i srednju ekonomsku školu, smjer fizičko vaspitanje. Od 2005. radi na Univerzitetu Crne Gore na Filozofskom fakultetu. U zvanje redovnog profesora izabran u januaru 2015. godine. Bio je u dva mandata dekan Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje Univerziteta Crne Gore, član je Senata Univerziteta Crne Gore, predsjednik i upravnog odbora Univerziteta Crne Gore, član odbora za doktorske studije i član Nacionalnog savjeta za sport Crne Gore. Bio je član savjeta za visoko obrazovanje vlade Crne Gore. U svojoj bogatoj karijeri profesor dr. Bjelica je bio generalni sekretar Fudbalskog saveza Crne Gore, član Skupštine Fudbalskog saveza Jugoslavije i Fudbalskog saveza Crne Gore, kao i član generalnog sekretarijata Fudbalskog saveza Jugoslavije. Sin Miloš će primiti priznanje, ako se ne vara. Miloš, izvoli i hvala što si došao iz Podgorice. Svog oca na nagradi koji zbog ranije preuzetih obaveza nije mogao da prisustvuje dodjeli. Posebno se ga raduje nagrada Fudbalskog saveza grada Bara. S obzirom da je svoj radni vijek proveo u sportu i nauci, a fudbal uvijek bio i ostao njegova velika ljubav. Hvala još jednom i da se na dobro vraća. Vasko.